Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtedî levlâ en hedânallâh. Ve salâtu ve selâmü alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmeîn. Poštovana braćo i sestre, dragi gledaoci, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nakon zahvali dragom Allahu Dželešanuhu i salavata i selama na časnog poslanika i Allahog miljenika Muhammeda, njegovu časnu porodcu, na česte ashabe i sve iskrene muslimane, želim izraziti svoju zahvalu mom prijatelju Adnanu Smajiću i udruženju Tvrđava koje su evo omogućili i počastili me da budem ovoga Ramazana dio jednog lijepog projekta Ramazanski top. Inače, čitao sam da su muslimani počeli pustnjem iz topa, koga su nazvali Ramazanski zbog Ramazana, počeli to raditi još 1750. godine, dakle sredinom 18. stoljeća, da bi 1821. godine Sultan Mahmud II. Svojom naredbom ozvaničio i naredio da se početak Ramazana, da se iftari i da se Bajram obilježava pustnjem iz ovoga topa. Čitao sam isto tako da su čak jedno vrijeme muslimani razmišljali da se ovi topovi ukinu i da se umjesto topa uvede sirena. Čak se, kaže, u Sarajevu bilo naručila ta sirena, ali onda se izazvala rasprava među ulemom i među običnim narodom da li se može sirenom zamijeniti ova top. I bile su struje, neki su čak onaj odobravali i kazivali da nema smetnije sirena, jer nas sirena podsjeća na sur i samo puhanje meleka i trafila i najavu sudnjega dana. Malo kad sam čitao te stvari, malo sam se ismijao šta ljudima sve i naupadne. A braćo i sestre, kada je u pitanju Mubarek Ramazan, ja imam običaj govoriti da je Mubarek Ramazan prije svega mjesec Kur'ana. I zato moja topla preporuka svakome onome ko želi da na najljepši mogući način provede Ramazan, da ga provodi uz Kur'an. Kur'an je ono što je kiša, ono što je voda za prirodu, to je Kur'an za našu dušu. Kao što nema zelenila, nema proljeća bez vode, isto tako ne može duša uzmirisati. Ne može se duša okititi lijepim osobinama ako nema Kur'ana. Zato učiti Kur'ane u svojim kućama, prisustvati ukoliko je moguće našim mukabelama, a ko ništa od toga ne može, može bar da u ovom Mubarek Ramazanu pročita prijevod Kur'ani Kerima. Drugo, Ramazan je mjesec namaza. Treba se truditi da se što češće posjećuju džamije, a posebno da se dođe nakon iftara, da se dođe na jaciju namaz i da se kroz teravih namaz provede bar dio noći. Mi znamo da je Allahu poslanik kazivao da onaj ko klanja jaciju u džematu, kao da je pola noći proveo ibadetu. A ko provede i sabah, dođe na sabah u džemat, kao da je čitavu noć proveo ibadetu. Eto, jako lahko za izvršiti, a velika nagrada. Ramazan je mjesec posta, ali ja sam sebe pokušavam već evo godinama naučiti da ne postim samo na način da ne jedem i da ne pijem. Često spominjem ljudima jednu anegdotu, jednu hikaju, kada je jedan djed vidio jedne mladiće nepristojne koji u po Ramazana izgovaraju jako nepristojne riječi, smijavaju se sa ljudima, grde ljude, ogovaraju ljude, a on je namjerno onda uzeo jelo, sjeo pored njih i počeo jest. Kad su to oni vidjeli, zaprepastili se i kažu: djedu, šta to radiš? Pa kaže: što? Pa kaže: Ramazan, zar ne postiš? Kaže: postim. Pa kako postiš? Pa kaže: postim, jezikom ne govorim ono što ne treba. Očima ne gledam ono što ne treba, ušima ne slušam ono što ne treba, a ovo, kaže, samo jedem i pijem,
a šta vi radite? A tad su oni odgovorili, mi samo, kaže, ne jedemo i ne pijemo. I zato i sebe treniramo i savjet svima, hajde da naš post bude istinski post svim našim bićem. Ramazan je mjesec čišćenja ne samo duše i tijela, Ramazan je mjesec čišćenja naše imovine, zekatom, sadekatul fitrom, a i običnom sadakom. Zekat i sadekatul fitr izvršimo preko naše institucije, preko naše islamske zajednice, na organiziran, džematski, institucionalni način. A svoje komšije, svoje prijatelje koji su u potrebi, pomozimo ih običnom sadakom, pomozimo ih fidijom, pomozimo ih na tako što ćemo ih zovniti za njih organizovati i koji iftar. I ovom mubarek mjesecu sjetimo se i značajnih datuma iz naše povijesti. U srijedu ćemo, ako Bog da, obilježiti Lejletul Bedr, noć koju je i poslanik proveo u ibadetu, moleći dragog Allaha Đelešanuhu da mu podari pobjedu. Svim našim gledaocima želim ove ostale mubarek dane Ramazana da provedu onako kako je najljepše i najhajrnije zajedno sa svojim porodicama. Eselamu alaikum.